Best for Soil, zdravlje tla, praktične informacije. Bok, ja sam Saskia. Zdravo tlo je dobro za produktivnost i za kvalitativne usjeve. Ovdje smo u Svifterbantu gdje se uveliko pripremaju za sijanje zelene gnojidbe, jednog od načina da se tlo očuva i održi. Zdravlje tla je sposobnost tla da se nosi s nadolazećim bolestima i štetočinama, te održi razinu populacije dovoljno niskom da usjevi ne pretrpe štetu. Zdrav ekološki sustav tla sadrži bogatu biološku raznolikost tla, dovoljne količine organske materije u tlu, mikroorganizme, nematode, člankonošce i zemljane gliste. Ključni mikroorganizmi su bakterije, gljivice i protozoe. Posebno su obilni na području pored korijena biljke, gdje međusobno komuniciraju na brojne načine. Organske tvari tla su osnova za produktivna tla. One omogućavaju veću aktivnost i raznolikost života u tlu, što za uzvrat potiče procese tla koji doprinose zdravim usjevima. Mikrobi u tlu, potaknuti organskom tvari, mogu suzbiti patogene mikroorganizme, osloboditi mineralne hranjive tvari i poboljšati stabilnost agregata tla. Najbolja praksa za povećanje organske tvari u tlu je dodavanjem već stabiliziranih organskih tvari u tlo, poput komposta. Mnoge poljoprivredne prakse mogu pomoći da ekosustav tla funkcionira optimalno i da izgradi zdravlje tla. Što se više praksi kombinira, to je veći potencijalni učinak na zdravlje tla. Preventivne prakse poput pokrovnih kultura potiču blagotvorni život tla, što za uzvrat doprinosi zdravim usjevima. Ovdje vidimo dobar primjer kombinacije dvije najbolje prakse, pokrivanje usjeva i anaerobna dezinsekcija tla, ASD. Pokrivni usjevi poput talijanskog ljulja mogu se ugraditi u tlo, na primjer, za stvaranje organske tvari tla i za poboljšanje strukture tla. U kombinaciji s anaerobnom dezinfekcijom tla, tlo je privremeno pretvoreno u anaerobno stanje. Određeni mikroorganizmi potiču se na rast i pod anaerobnim uvjetima proizvode tvari koje su supresivne ili toksične za nekoliko štetočina i bolesti koje se prenose tlom. Na taj način pokrovni usjevi cikliraju hranjive tvari i grade organsku tvar u tlu, dok se tlo dezinficira primjenom ASD prakse. Solarizacija je slična tehnika. Pri solarizaciji tlo je prekriveno plastičnim filmom za hvatanje sunčevog zračenja, zagrijavajući tlo do temperature koja ubija bolesti i štetočine. U biosolarizaciji se brzina procesa povećava ugradnjom organskih dodataka ili komposta. Razumijevanjem ekosustava tla, te kako prakse iznad i ispod zemlje utječu na njih, možemo izvući koristi iz njihovih funkcija za povećanje zdravlja tla.